sumnje i dalje od dijela opozicije da neće biti te skupštine u prvoj polovini decembra. Kako odgovarate na to? Ne moram svakom živom reći sve. Dakle, ovo, ja sam znao prije 3 sedmice da ću biti sa predsjednikom Putinom. Bilo je logično da sačekam i da se i taj sastanak desi. Ne u smislu da poslušamo eventualno neke druge, nego u smislu da obavijestimo predsjednika Putina o tome šta mi to namjeravamo da uradimo, da on zna šta mi to radimo. I zato smo rekli, hajde, pomjerćemo to. I sad,